Jedan od većih investitora na teritoriji opštine Stara Pazova, kompanija Deleze, otvorila je u Karađorđevoj ulici u centru Stare Pazove veliki maloprodajni objekat Maxi supermarketa. Objekat je sagrađen po najsavremenijim evropskim standardima kako bi kupcima pružili punu ugodnost prilikom kupovine. Deleze Srbija je već posluje na teritoriji opštine Stara Pazova, međutim ovo je prvi objekat koji se nalazi baš u centru samog mesta Stara Pazova. Objekat je prostiran na površini od oko 900 metara kvadratnih, od čega je 700 kvadrata prodajnog prostora. Trudili smo se da taj objekat otvorimo u decembru mesecu pre kraja godine da bi naši potrošači mogli da obave svoje kupovine novogodišnje i sve kupovine koje su pred nama u našoj prodavnici. Novi supermarket Maxi u Staroj Pazovi nudi pun asortiman robe kao i u radnjama u većim gradovima Srbije. Gotova jela, sveža riba, meso i mesne prerađevine, mlečne proizvode najkvalitetnijih proizvođača, sveže voće i povrće, pekara i ostali proizvodi koji su potrebni kupcima. Otvaranju objekta prisustvovali su Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, Nedeljko Kovačević, direktor direkcije za izgradnju i Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine. Videli ste da je jedan zaista lep objekat, malo prodajni. Market zaista najmoderan i po svim evropskim i svjetskim standardima, pa znači pre svega moram da kažem ovdje će raditi 35-40 novih radnika, znači 35-40 novih radnih mjesta, što uopšte nije zanemarljivo, a i u smislu da građani Stare Pazove moće da imaju mogućnost da kupuju širok asortiman, jer zaista je ova radnja opremljena svem ono što je potrebno za jedno domaćinstvo. Lifleti, akcije i popusti koje Maxi nudi u svojim maloprodajnim objektima kupci mogu da ostvare i u Staroj Pazovi. Kompanija Deleze već posluje na teritoriju opštine Stara Pazova kroz maloprodajne objekte u Novim Banovcima, a u novembru prošle godine otvorila je veliki distributivni centar u četvrtoj industrijskoj zoni.